Moram ove dvije biserke snimiti. Ne mogu proći pokraj njih. To jest ubrati ih, a da ih ne snimim. Ovo je preljepota jedna. Kao nacrtani su. Uvjetno jestiva gljiva treba se termički obraditi i postane jestiva. Dakle, vrlo ukusna, odlična. Ne znam, ova je u stvari ljepša od ove, ova je malo tanja. Ljepoticu. Malo strašljivo izgleda, ali vrh. Vrh vrhova. Nemam riječi. Ali evo. Šta se može još naći pokraj njih? Nisam ni vidio. Odlično. Vrlo, ohohoho. A šta sam ja ovo naletio ovdje? O, mama mia. Mama mia. Vrganija. Odlični primjerci. Odlični, evo i ovo. Kakva je ovo? Loga ovdje, šta je ovo? Eto. Ko bi rekao? Uopšte nisam ni vidio vrganje. Evo, ni gore. Evo ovdje. Jedan. Dva. Tri. Četiri komada. Eto je nabra gljiva. Bez vezi. Ekstra klasa. Vidio. O Bože. Ovaj mali neću. Ovaj. Hoću zato što je malo još tečen. Ništa nije. Eto. Idemo dalje.